Ustavni sud Bosne i Hercegovine izašao je iz svojih nadležnosti koje se tiču zaštite Ustava i postao je ustavotvorac, zakonodavac i politička institucija u kojoj se određene bošnjačke grupe ili dijelovi međunarodnog faktora u BiH obračunavaju sa Srpskom. Ovo je ozbiljan napad na ustavni poredak Republike Srpske i BiH i iz ovoga proizlazi ozbiljna političko-pravna kriza sistema u Bosni i Hercegovini, rekao je ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Srpske Željko Budimir. Ustavni sud Bosne i Hercegovine postao preki sud Republike Srpske i da on funkcioniše na način što svim svojim odlukama u zadnje vrijeme erodira poziciju i ustavnu nadležnost Republike Srpske. Iz ovoga se može izaći samo na jedan način da svi faktori i subjekti političkog života u Bosni i Hercegovini sjednu za sto i da se dogovore da u narednom periodu se donese ono što svaka ozbiljna država na svijetu ima, to je zakon o Ustavnom sudu i da se na taj način reguliše rad. Posljednja odluka Ustavnog suda predstavlja kontinuitet odluka u kojima se Ustavni sud ponaša kao ustavotvorac, slaže se i struka. Bilo bi korektno da Ustavni sud Bosne i Hercegovine, odnosno njegove sudije, iziđu pred javnost, objasne da li su i ako jesu zašto prekršili član 39 sopstvenih pravila. Ta priča u njihovom obrazloženju da postoji blokada suda nije tačna, jer u sudu ima još uvijek do kraja godine, kako smo obavješteni, jedan sudija iz Republike Srpske koji vrši svoju dužnost. Bosna i Hercegovina se nalazi u vrlo ozbiljnoj ustavnoj i političkoj krizi. Izlaz iz te krize ne može se naći pozivanjem na represiju, pogotovo ne iznošenjem potpuno pravno nezasnovanih, faktički nemogućih, a i vrlo opasnih poziva da budu angažovane oružane snage Bosne i Hercegovine. Izlaz se može naći jedino kroz dijalog i kompromis, jer to su dvije osnovne vrijednosti na kojima treba da počiva ustavni sistem Bosne i Hercegovine. Učesnici okruglog stola se nadaju da će u narednom periodu kolege iz naučne zajednice i pravni stručnjaci sve više govoriti o ovom pitanju da bismo što prije izašli iz krize i na obostranu korist Srpske i BiH. A nastavnici i saradnici dva javna univerziteta potpisali su peticiju kojom se protive neustavnim odlukama Ustavnog suda BiH, što smatraju važnim jer se često prigovara da akademska zajednica ćuti.